Rusija je zatražila održavanje sastanka Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija zbog dostave zapadnog naoružanja Ukrajini, izjavio je danas izvor iz svjetske organizacije, prenosi ruska novinska agencija TASS. Zatražen je sastanak o isporuci zapadnog oružja 22. januara, rekao je isti izvor. Nešto ranije su zapadne države zatražile sastanak Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija tokom ovog mjeseca zbog isporuka oružja Rusiji iz Sjeverne Koreje. Portparol ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova u više navrata je naglasila da su neosnovane i nepodržane optužbe zapadnih država o ilegalno vojnoj tehničkoj saradnji između Sjeverne Koreje i Rusije.